Joo, nepi niposto niko kuzila usta pogami. Niposto. A tek da govoram da nekom da nekom sudim. Niposto. Niposto. Nikad. Allah, drogi, najviše o to mrazi, najviše Allah. O to što Allah ne voli, ma hej. Alo, na ogor musti nam moramo to riječ, abaj. Se kurvo. Kurvo se, moja sineta. Hej, kad sam čula, ma ona će u džehennem kuda gledam, ona će u džehennem kuda gledam, onako čovjek kako slika Božja ostavi, hej. Bože, drogi. Hej, onako čovjeka da prevariš, pa džiće ti duša, eto, u džehennem, to džiće. Ali ne bi nikad nikom sudila, Allah, drogi, što to ne volimo, nikom, nikom ne bi, nikad. Radije bi nekome šta bude i nekada nekom ja osudim, et. A ona moja djeca, ništa su moja stvarno, samo tako. Samo tako. Dušo oni mlađi nešto sve sad to od koz. Ma njekom si je napravio. Ma njekom si, možda to Mustina, možda njega ćela. Mustina garant. On je stvarno samo tak i njekom naučio. Njekom